Poslije oslobodilačkih ratova od 1876. do 1878. godine Crna Gora je na Berlinskom kongresu dobila međunarodno priznanje. Time su stvoreni bolji uslovi za kulturni razvitak Crne Gore. Širi se mreža osnovnih škola, osniva se bogoslovija i ženski institut, ponovo radi štamparija, počinje da izlazi kalendar Orlić, Nedjeljnik Crnogorac, pokreće se niz aktivnosti u kulturnom životu prijestolnice. To je bio period od recimo 10 godina mirnog života u Crnoj Gori koji je učinio da bukne državni i društveni život. Tada se na Cetinju osnivaju društva, osnovana je Cetinska čitaonica koja će dugo vremena biti stožer i nosilac svih kulturnih događaja. Dalje gradi se dvor, gradi se velika lokanda, gradi se bolnica, gradi se djevojački institut. Krenuo je ukupan život i to vrlo intenzivno. Čak bi mogli reći da ovaj period možemo, naravno relativno posmatrajući, smatrati jednim od možda najintenzivnijih perioda u ovoj istoriji Crne Gore do Prvog svjetskog rata kada se tiče, pa možda i kasnije kada se tiče jednog opšteg razvoja. Tada kreće periodika, pokreće se kalendar Orlić, pokreće se Crnogorac kao nedjeljna novina i sada u takvoj atmosferi osniva se Crnogorska vojna muzika. Dakle, osniva se kao institucija u okviru Ministarstva vojnoga. Vojnici, odnosno članovi vojne muzike imaju sve obilježja vojne jedinice, znači imaju činove, imaju uniforme. Međutim, sa druge strane, ovu vojnu muziku moramo posmatrati kao prvu instituciju, umjetničku instituciju, odnosno instituciju kulture u Crnoj Gori, državnu naravno, jer to su prvi umjetnici koji su za svoj rad primali nadoknadu redovnu od države. Druga crnogorska vojna muzika osnovana je 1889. godine. Samostalno ili u saradnji s različitim pjevačkim društvima, ovaj ansambl, pored svojih obaveza prema vojsci i dvoru, sa zapaženim uspjehom je priređivao i javne koncerte. Vojna muzika je jako značajna. Ona je u stvari stožer, možemo slobodno reći stožer muzičkog života. Kako kadrovski, dakle zahvaljujući kadrovima koji su u njoj stvarani, tako i produkcijom. Teško je naći ikakav segment života u Crnoj Gori, znači govorim u periodu sada više ne samo ovom periodu kada je ona formirana, nego i kasnije do Prvog svjetskog rata, teško je naći makakav period, makakav događaj u crnogorskom važniju, u crnogorskom životu da nije na neki način uključena vojna muzika. Mi nju srijetamo. Znači od Knjaževog dvora srijetamo je prilikom ceremonijalnih prijema, srijetamo je prilikom zvaničnih audijencija ambasadora, srijetamo je pred ambasadama prilikom značajnih događaja tih država, srijetamo je u ophodnji gradom, srijetamo je na koncertima u parku, sa jedne strane. Sa druge strane, njeni članovi učestvuju u programima koji se održavaju u Zetskom domu i redovno su prisutni u svim besjedama, tako reći je nemoguće organizovati neki, da kažemo, kulturni događaj u kojemu nema vojne muzike. Treba samo pomenuti da je vrlo važno da je u ovom prvom periodu kapelnik vojne muzike bio Anton Schulz. On je bio vojni kapelnik austrijske vojske u Kotoru i došao je po dogovoru sa crnogorskom vladom, došao je da organizuje tu prvu vojnu muziku. I to je uspio. Ova vojna muzika prekinut će sa radom 1879. godine i nastaviti 10 godine kasnije, ali sada više ne pod rukovodstvom Šulca, nego pod rukovodstvom Františeka Vimera, koji će uspjeti da za jedno relativno kratko vrijeme obuči crnogorske dječake da se bave instrumentalnim sviranjem, da pozove određene umjetnike iz okruženja koji treba da mu pomognu i dopune orkestar, tako da će vojna muzika funkcionisati, da kažemo, u dva oblika. Jedan, kao što su oni govorili, kao banda, dakle kao ukupan orkestar, a drugi put kao kamerni orkestar kada treba izvoditi kompoziciju u zatvorenom prostoru, recimo u Kraljevom dvoru ili, reći ćemo, u Zetskom domu, jer je vojna muzika nastupala, recimo, između činova određenih predstava.